Danas smo imali čast da nam posjetu dođe ministar poljoprivrede Ivanović. To je nastavak naše zaista izvanredne saradnje. Razgovarali smo u vezi nekih projekata koje zajednički realizujemo. Obišli smo izgradnju vodovoda koji se radi od centra do Kočana i dalje do Vitalca. Tako da ćemo riješiti probleme posebno u ljetnjem periodu za mještane tih prigradskih naselja Nikšića i to je vodovod koji je vrijedan oko 100.000 eura. Zatim smo razgovarali oko nekih drugih vodovoda koje zajednički finansiramo. Trebalo bi od 1. septembra da krenemo i u realizaciju vodovoda na Orahu. Rado izvodi naš vodovod Nikšićki, tako da ćemo i taj tokom septembra mjeseca vodovod Orah završiti. Razgovarali smo oko izgradnje vještačke akumulacije na Vučju, koja je neophodna ne samo za poljoprivredu, nego i za turizam, za turistički centar Vučje i proizvodnju vještačkog snijega. Tako da ćemo i radove na tom objektu krenuti ovih dana. Posjetili smo najvećeg poljoprivrednika mesnu industriju Goranović. Razgovarali smo oko projekata investicija koje oni planiraju u narednom periodu. To je prije svega oko farme bikova koja je kod Ozrnića planirana da se radi i oko izgradnje jednog sopstvenog tržnog centra kako bi oni u svom objektu imali bolji plasman svojih proizvoda. Razgovarali smo oko drugih mogućih investicija, proizvodnje još jednog pogona koji bi bio praktički za kompletan izvoz. Razgovarali smo o problemima koji imaju proizvođači, ne samo Goranović, nego i drugi, oko plasmana i saradnje sa prodavcima, gdje ima dosta problema u rokovima plaćanja tih proizvoda. Obišli smo također na Pac polju jedan veliki pogon, u stvari proizvodnju smilja i eteričnih ulja koje radi gospodin Koprivica, tako da tu prestoje također i velike investicije i proizvodni pogon i prerada i proizvodnja eteričkih ulja u narednom periodu. I zatim smo bili u mljekaru Srna koja zaista radi izvanredno i razgovarano o nekim novim proizvodima koje oni planiraju i mogućnosti da i ministarstvo pomogne u nekim novim investicijama koje oni planiraju. Razgovarali o mljekari Niki gdje je sada stečaj, mogućnostima da se Niki pomogne da i ona izađe iz tog stečaja i krene sa svojom proizvodnjom. Danas smo ovdje u rasadniku na Viru kod gospodina Maksimovića, gdje je najveći rasadnik u Crnoj Gori i zaista treba sve učiniti da se počne što više saditi ovih zasada, budući je velika sječa šuma i mora se podmlađivati šume u Crnoj Gori. Očekuju nas još dva poljoprivredna proizvođača koje se bave i proizvodnjom mlijeka i preradom i sadnjom krompira i nekih drugih žitarica, tako da zaista je čitav dan smo proveli sa našim poljoprivrednicima i mogu da kažem da smo izuzetno zadovoljni sa ovim što smo obišli i svuda je data jedna velika podrška svem onome što radi ministarstvo i njihovim naporima da se obezbede povoljna sredstva kroz IPARD, like IPARD koji će biti u 2016. godini, zatim sredstva iz Abu Dhabi i fonda
gdje očekujemo da će i niški veliki proizvođači imati prilike da obezbjede sredstva i krenu u svoje investicije. Tu ima nekoliko zanimljivih projekata što se tiče Nikšića i nadam se da ćemo to u narednom periodu imati prilike da promovišemo. Svakako da potencijali nisu potpuno iskorišćeni, ima tu još mnogo mogućnosti, posebno u ruralnom području. Moraju se obezbijediti još neki drugi uslovi da se ljudi polako vraćaju na svoja ognjišta, jer dosta njih je napuštilo u jednom periodu sela, došlo je u grad, zapošljavalo se i u Željezari, u Javorku i tim drugim preduzećima. Međutim, sada se ukazuje šansa da se može dobro živjeti od poljoprivrede i to pojedini ljudi uviđaju i sve više njih okreću se poljoprivredi. Nadam se da će toga biti više. Naša ideja da infrastrukturno obezbijedimo te potencijalne poljoprivrednike sa vodom, sa strujom, sa putevima, i mi smo upoznali ministra da smo u zadnje pola godine recimo nasuli, sredili preko 160 km puteva u ruralnom području, prije svega Banjani, Golija, prigradska naselja Nikšića. Očekujemo da ćemo sljedeći mjesec krenuti put Župe, Dragovljića i tog dijela Nikšića i računamo da sva ta ruralna područja sredimo sa dobrim putevima, što će omogućiti da naši poljoprivrednici lakše dolaze do svojih njiva i svojih katuna i tome slično.